U današnjem videu radno analiziram zašto su ruske oružane snage upotrebile severnokorejske samohodne topove Koksan u zoni specijalne vojne operacije, iako imaju širok spektar samohodnih topova domaće proizvodnje. Mnogi zapadni izveštaji tvrde da se Rusija već duže vreme bori isključivo oružjem Severne Koreje, pošto je njeno sopstveno odavno prestalo da se proizvodi. U stvarnosti, prisustvo severnokorejskih topova u zoni specijalne vojne operacije, eventualno njihovih protioklopnih vođenih raketa i artiljerijskih sistema se mogu smatrati evidentiranim na bojištu, tačnije jedan samohodni artiljerijski sistem. Reč je o samohodnom topu Koksan. Artiljerijski sistem Koksan nosi oznake M1978 i M1989. Prva verzija ovog samohodnog topa koja nosi oznaku M1978 ima kaliber 170 mm. U pogledu konstrukcije više liči na nemački ersatz Waffenträger iz 1945. godine nego na samohodnu top haubicu iz kasnijih 1970. godina prošlog veka. Na praktično nepromenjenoj šasiji sovjetskog tenka T-54, odnosno T-55, ili njegove kineske kopije je montiran ogromni top kalibra 170 mm i to je sve. Čini se da je oružje konceptualno slično sovjetskom vučnom topu S-23 ili nemačkom prečnika 17 cm, kanone 18 ili nekom mornaričkom artiljerijskom sredstvu, ali sve ovo nije sigurno, već se pouzdano zna samo da je ovaj samohodni artiljerijski sistem donedavno bio borbeno najspremniji u severnokorejskoj armiji i ujedno i najproučavaniji. Činjenica je da je isporučivan Iranu i da je svojevremeno učestvovao u iransko-iračkom ratu. Određeni broj oruđa su iračke trupe zarobile i nakon 2003. godine i američki invazije na Irak su otišle kao trofeje američkim trupama koje su okupirale Irak. Model M1989 sa istim topom kalibra 170 mm već izgleda modernije jer je to postavljeno na specijalizovanu šasiju na bazi tenka. Čini se da su Korejci napravili sopstvenu verziju artiljerijskog sistema ATS-55G na šasiji tenka T-59, ali samo dodatno oklopljenu i podešenu za ugradnju moćnog artiljerijskog sistema. Prve informacije o njihovom prisustvu u zoni specijalnih vojnih operacija pojavile su se 2024. godine. Prvo su se sa železničkih perona pojavilo nekoliko fotografija ovih artiljerijskih sistema. Najmanje jedna fotografija omogućila da se utvrdi tačna lokacija na kojoj je fotografija snimljena. Po svemu sudeći, artiljerijski sistemi su putovali železnicom od Korejskog poluostrva ka zapadu prema Rusiji. Kasnije se pojavilo nekoliko fotografija, pa čak i video snimaka koji su, kako kažu, snimljeni na lokaciji ruskih jedinica u zoni specijalne vojne operacije. Protivnička strana je takođe proglasila prisustvo ovih sistema u službi oružanih snaga Rusije, a šef glavne obaveštene uprave Ministarstva odbrane Ukrajine čak je naveo cifru od 120 samohodnih topova. Ruska vojska je zainteresovan za ove artiljerijske sisteme kao analog samohodnim artiljerijskim sistemima 27M Malka. Dolaskom modernih artiljerijskih sistema zapadne proizvodnje ruskim protivnicima ispostavilo se da su topovi kalibra 203 mm jedni od retkih sposobnih da deluju na daljinama koje su uporedive ili čak veće od zapadnih topova duge cevi kalibra 155 mm. Prema otvorenim izvorima, trenutno je upotrebe oko 200 artiljerijskih oruđa 27M Malka ili manje i oko 160 samohodnih topova 27 Pion u skladištima, odnosno u rezervi. Od februara 2022. godine, odnosno početka specijalne vojne operacije ruske vojske u Ukrajini, se one uništavaju i sve ih je manje. Prema podacima dostupnim na internetu, do danas je zabeležen gubitak od oko 30 ovih samohodnih topova. To je veoma veliki broj s obzirom da ih je bukvalno par stotina u službi oružanih snaga Rusije. Gubici ovih artiljerijskih oruđa se mogu nadoknaditi samo sistemima iz skladišta. Proizvodnja ovih samohodnih topova je bila organizovana u legendarnoj fabrici Barikardi.
90. godina biro za projektovanje ove fabrike postoje nezavisno pravno lice, zatim su se ponovo spojili, ali je bivši dizajnerski biro preuzeo proizvodni pogon i sada se zove JSC FNPC Titan Barikardi. Ali ono što je važno u ovoj priči je nešto drugo, odnosno da ova fabrika više ne proizvodi 27M Malka samohodne artiljerijske sisteme. Shodno tome ni oni ne proizvode cevna artiljerijska oruđa, a zbog njihove konstantne upotrebe u zoni specijalne vojne operacije, moguće je da su samohodni topovi u skladištu odavno postali donatori rezervnih cevi za artiljerijske sisteme u upotrebi, a iz skladišta nema šta posebno da se stavlja u upotrebu, jer je odavno zastarelo i načeto zubom vremena. Očigledno je da je bilo problema i sa municijom, jer su se u nekom trenutku među ruskim artiljercima pojavile fotografije municije kalibra 203 mm sa oznakama na latinici. To su bile i fotografije barutnog punjenja koje su po izgledu podsjećale na barutno punjenje za M2A2 američku top haubicu M110. Iako je bilo sporova oko toga ko je tačno proizveo ovu municiju, svi su se složili da ih je isporučio Iran. Naime, ova zemlja i dalje ima upotrebe američke samohodne topove M110 isporučene Iranu pre 1979. godine. Jedni su pisali da je reč o iranskim kopijama američkih granata i barutnih punjenja, a drugi da je reč o originalnoj američkoj municiji iz rezervi šahovog režima. U teoriji ovo drugo je takođe moguće zato što iranske trupe nisu ispalile svu svoju municiju tokom iransko-iračkog rata. Teoretski ovo se može objasniti činjenicom da je Iran imao i ima samo rane modele samohodnih topova M110. Ovi samohodni topovi su bili opremljeni topom M115 koji Iran još uvijek ima sa dužinom cevi od 25 kalibara. Sistem kalibra 203 mm sa dužinom cevi od samo 25 kalibara imao je kratak domet po standardima 80. godina prošlog veka. Maksimalni domet dejstva tada najsavremenije visokoeksplozivne granate M106, koje su po svemu sudeći one koje koriste ruski artiljerci, i bio je nešto manji od 17 km, odnosno stvarni efektivni domet je bio još manji. Možda je zato iranska municija Rusiji skrenula pažnju na moćne i dalekosežne severnokorejske sisteme. Ali po svemu sudeći i iranske rezerve municije bile su nedovoljne za zadatke ruskih artiljerijaca u zoni specijalne vojne operacije, a svakako nije uklonila nedostatak malog broja topova kalibra 203 mm. Tako su i Rusi, poput Iranaca 80-ih, morali da se obrate fabrici Juchea. Ali dalje ostaje pitanje zašto, jer postoji artiljerijska sredstva za isporuku gvožđa po protivniku još ubojitija i preciznija. Rusija nema mnogo ni višecevnih lansera i raketa krupnog kalibra koji bi mogli da se uporede po dometu sa domaćim artiljerijskim sistemom kalibra 203 mm. Ne leti svaka raketa kalibra 300 mm višecevnog lansera raketa daleko i precizno, ali drugi raketni sistemi su sasvim druga priča i mnogo su skuplji. Ratni sukob je skupa stvar, a ne treba zanemariti ni ekonomsku komponentu. Ne treba zaboraviti da se u zoni specijalne vojne operacije takođe upotrebljavaju i aviobombe sa sistemom za planiranje UMPK, koji imaju još veći efekat na cilju od artiljerije. Ali ne treba smetnuti sa uma da je efikasnost na cilju aviobombi sa modulima za planiranje smanjena, jer je zasićenost linije borbenog kontakta elektronskim ratovanjem jednostavno ogromna, pa se ispostavilo da je cevna artiljerija oduvek bila i ostala bog rata. Ali najverovatnije okretanje ruskih oružanih snaga nestandardnim artiljerijskim kalibrima i sistemima je samo privremena mera. Namera je Rusije da ovaj problem reši što pre, a novi samohodni artiljerijski sistem 2035 koalicija SV bi trebalo da reši ovaj problem malog efikasnog dometa ruske artiljerije. I na sreću to nije postao neuspjeli projekat složenog borbenog sistema poput ruskih perspektivnih borbenih vozila pešadije i oklopnih vozila, koji jednostavno nisu u mogućnosti da proizvedu, pošto više nisu u mogućnosti da uvezu motore i menjače stranih dobavljača. A ni ukrajinske oružane snage nisu u posebno povoljnoj poziciji, jer takođe nemaju mnogo modernih artiljerijskih sistema, a imaju problema u njihovom korišćenju.
Naime, nedavno su se pojavili snimci koji pokazuju dejstvo ukrajinske posade samohodnih topova Pancerhaubice 2000 u regionu Kursk. Ispostavilo se da je najsavremenije nemačko čudotvorno oružje ispaljuje stare američke granate koje su ležale u skladištima skoro od kraja Vijetnamskog rata. A ove granate, čak iz takvog artiljerijskog oruđa kakva je Pancerhaubice 2000, ne leti dalje od 20 km. I na kraju ispada da Rusi dobijaju protivnika, ali ne bez pomoći saveznika iz Severne Koreje i Irana.